Kaže Muhammed ibn Sirin, poznati tabin, čisto srce je srce koje zna Allah i zna da će doći dan u kojem nema nikakve sumnje i zna to čisto srce i ubijeđeno je da će Allah proživiti ljude iz njihovih kaburova. Ove tri stvari koje su spomenute inače u Kur'anu, u jednome ajetu, ta tri parametra čovjeka čine da bude potpuni vjernik. Da zna za Allaha, da mu je Allah gospodar. Da je on Božan koji obožava. Da je Allah Đelešanu taj koji naređuje i zabranjuje i koji jedini zavređuje da mu se ibadet čini i da će doći dan kada će polagati račun za svoje djela i da ne postoji ni jedna osoba koju Allah Đelešanu nakon što je usmrti neće ponovo proživiti i morat će da stane. Neće nikoga Allah zaboraviti. Kaže Muhammed ibn Sirin, ko spozna ovo troje, ima čisto srce.